Odmah posle napada na kandidata za predsjednika Amerike u izjavi za BBC oglasio se jedan od svedoka ovog nemilog događaja. Svedok atentata na bivšeg predsjednika SAD-a Trumpa rekao je da je video čovjeka sa puškom kako se penje po krovu susedne zgrade. Primetili smo čovjeka kako puže po krovu zgrade pored nas, nekih 15 metara udaljen. Vrlo jasno smo vidjeli da je imao pušku. Upozorili smo policiju na njega, ali niko nije reagovao. Pitao sam sebe zašto Trump i dalje govori. I sljedeće što se desilo, 5 hitaca, rekao je za BBC čovjek koji je predstavio kao Greg. Na pitanje novinara da li je siguran da su pusnice čuli 100 krova na kome je video čovjeka sa puškom, odgovorio je potvrdno. 100%. Bio je tamo bar nekoliko minuta pre pucnjave, rekli smo policiji, uperili smo prst ka njemu, upozorivši pripadnike tajne službe, ponavljao je uzbuđeno Greg. Trump je pogođen u uvo u pokušaju atentata koji se desio na mitingu u Pensilvaniji. U jednom trenutku dok je Trump govorio, začula se pucnjava, on se uhvatio za glavu i zatim legao na binu. I brzo su reagovali pripadnici obezbeđenja koji su neutralisali napadača. Napadač je ubijen, a naknadno je saopšten njegov identitet. Pritisnite subscribe ili prati.